Bukulja, šta je tu nevjerovatno? Ajmo dole. Kaže se čvrst kao granit, ali ima nešto jače od toga. Voda, slušajte, to je knjaz. Dolazi sa dubina od preko 500 metara, prolazi kroz jedinstvene stene vulkanskog porekla i tako dobija specifičnu kombinaciju minerala koja nam daje potrebnu snagu svakog dana, kao ni jedna druga voda. Knjaz Miloš. Samo snažno, svakog dana. Naučno potvrđeno.